holandskom gradu Hagu na domak gradske opere izbio je sukob dveju grupa migranata iz Eritreje. Prema navodima lokalnih medija sukobile su se pristalice i protivnici aktualne vlasti ove afričke države. Policija je protiv sukobljenih migranata koristila suzavac, na što su migranti odgovorili bacanjem kamenica i sukobom sa pripadnicima reda. Nekoliko automobila zapaljeno je usled nereda, a opljačkano i nekoliko prodavnica. Za sada nema informacija zašto su sukobi počeli, kao ni detalja o broju povređenih u sukobima. Na snimcima objavljenim na društvenim mrežama vidi se kako demonstranti gađaju policiju ciglama i kamenjem, kao i veći broj zapaljenih vozila. Situacija je ozbiljno izmakla kontroli, rekao je portparol opštine Hag Robin Midel. On je rekao da je grupa lojalna vladi Eritreje održala skup kada je mesto bilo napadnuto od strane Eritrejaca koji su se protivili vladi afričke zemlje. Portparolka policije Christian Van Blanken rekla je da ne može odmah reći da li je neko povređen ili da li su uhapšeni učesnici nereda. Desetine hiljada ljudi pobeglo je iz Eritreje u Evropu. Mnogi tvrde da ih je opresivna vlada predsjednika Isaiasa Afwerkija zlostavljala. Sukobi ističu duboke razlike među članovima eritrejske dijaspore, između onih koji ostaju bliski vladi i onih koji su pobegli da žive u egzilu i snažno se protive Isaiasu, prenosi ABC News.